Borci Sarajevsko-Romanijske regije će izaći na proteste 1. jula kako bi iskazali svoje nezadovoljstvo trenutnim položajem boračke populacije. Protestni skup zakazan je za 12 časova ispred zgrade Administrativnog centra Republike Srpske u Istočnom Sarajevu. Reprezentativnost boračke organizacije je poboljšanje statusa demobilisanih boraca i porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida, čine memorandum koji su borci uputili vladi Republike Srpske na potpisivanje i usvajanje. Pozivam sve građane da nam se pridruže u 12 sati, a mi ćemo na jedan dostojanstven, miran način jednom pokazati samo da nas ima, a i mi hoćemo malo sebe da prispitamo da li nas ima, jer je mnogo boraca svaki dan dolazi u boračku organizaciju s pravom nezadovoljni, s pravom nemaju hljeba da jedu, ali nije boračka organizacija sama mjesto gdje mogu rješavati svoje probleme. Mi smo na nekim budžetima koje nam skupštine daju, da li dovoljno, da li nedovoljno, uvijek nedovoljno. Znamo ko treba da rješava ove probleme, to je ova država, to je ova vlada, to su ministri i tražit ćemo sa ovoga skupa da se za početak prvo mora potpisati ovaj memorandum i da krenemo u realizaciju onih zaključaka koji tamo pišu. Ja imam, evo da kažem ovdje, otvoreno neke informacije od našeg predsjednika Saruća da imao kontakte sa premijerom i da evo, kao postoje dobra volja da se ovaj memorandum sad potpiše. Da li potpisali, ne potpisali, mi ćemo izaći na proteste jer naša vlada nas je dovela do zida. Mi dalje ne možemo. Mi treba da puno tražimo, da dobijemo, jer mi smo stvorili ovo što se zove Republika Srpska. Na sjednici je bilo riječi i o problemima u boračkoj organizaciji Pale. Odbor boračke organizacije Sarajevsko-Romanijske regije daje punu podršku legalno izabranim organima u ovoj boračkoj organizaciji. Regija boračke organizacije Sarajevsko-Romanijska podržava legalno izabrane organe u boračkoj organizaciji njenog predsjednika do izbora, a na sljedećim izborima nek se biraju oni koji su najbolji i nek vode boračku organizaciju. Znači, punu podršku dajemo gospodinu Mihajlu Paradžinu. Odbor boračke organizacije Sarajevsko-Romanijske regije pozvao i sve druge odbore iz cijele Republike Srpske da im se pridruže na protestnom skupu 1. jula u Istočnom Sarajevu.